Zakasnili smo ne samo u razvoju infrastrukture, jer nemamo nove projekte infrastrukturnog razvoja. Uzgled budi rečeno, jedan od razloga smanjenja deficita jeste i bio što nije bilo ulaganja u infrastrukturu i to treba otvoreno građanima Srbije reći nakon svih ovih godina i zato smo imali određene defekte u razvojnoj politici, ali se u stvari kasni i u evropskim integracijama. Suštinski razlog što sam ja raspisao prevremene izbore, odnosno išao na prevremene predsjedničke izbore zajedno sa parlamentarnim 2012. godine, da do kraja 2012. godine dobijemo ne samo datum za pregovore, već da otpočnemo pregovore u najskorijem roku o poglavljima 23 i 24, jer od tada se računa 8 godina prirodan i normalan rok da se završe pregovori do ostvari članstvo u Evropskoj uniji. Mi evo ove godine počinjemo poglavlja 23 i 24 i treba da se zna da sada počinje računanje vremena, ne od formalnog datuma otvaranja pregovora i suštinski Srbija tek 24. godine najverovatnije završava pregovore i od tada možda eventualno može da se nada ukoliko sve bude u redu i ukoliko se reforme budu izvodile i članstvo u Evropskoj uniji. Suštinski Srbija kasnije u procesu evropskih integracija. Sad će neko reći, pa ni vi niste išli dovoljno brzo. Mi smo išli najbrže što je bilo moguće u tom trenutku, imajući vid opterećenja, nedovršenu saradnju sa Haškim tribunalom i sve ostale međunarodne činioce, odnosno elemente koji su ometali naš proces evropskih integracija. U vremenu mog mandata smo potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, dobili status kandidata, ušli u razgovore o otvaranju, dobijanju datuma za pregovore i suštinski vlada Republike Srbije potrošila 4 godine da bismo konačno, evo sada, ove godine otvorili poglavlje 23 i 24, 4 godine da bismo otvorili poglavlje 23 i 24, to je ogroman zaostatak i to za građani treba da znaju, znači formalno da Srbija tek 24. godine može da završi pregovore i onda uđe u proces pridruživanja Evropskoj uniji.